Pa mi iz sindikata Preporod, koji smo naravno, eto, već dugo trajemo, pa smo bili uključeni u sam, dakle, nastanak i državne mature, mi smo njega od početka proglašavali poluproizvod. I bez obzira što je na njemu se radilo dosta dugo, dakle od 2003. zapravo do 2010. godine mi smo to pripremali, kad je to konačno krenulo tamo 2010. na 2011. godinu, tu se odmah vidjeli zapravo ozbiljne slabosti. Od početka nije bilo prvo jasno koja je svrha te državne mature. Naime, koncept državne mature je bio takav, dakle kako je to zamišljeno primarno, da to bude zapravo vanjsko vrednovanje srednjih škola i da to bude neka vrsta ocjene i učenika, ali i ocjene škole. To je bio prvotni taj koncept. Da bi onda po tom nekakvim pritiskom te nekakve korupcije pri upisivanjima na fakultete, to se diglo na neku najvišu razinu, to se zapravo prometnulo u prijemni ispit za fakultete. I to na neki način tu je odmah bio problem. Onda naravno pojavio se, odmah nakon toga mi nismo znali kako učenike iz gimnazija i učenike iz strukovnih škola, kako ih ujednačiti. Pa smo onda se odlučili za taj koncept da zapravo istu maturu pišu i učenici strukovnih škola i učenici gimnazija. A oni niti imaju istu satnicu iz tih predmeta, niti imaju iste programe iz tih predmeta, što je surdo. Mi, evo, 10 godina je prošlo, mi još uvijek taj problem nismo riješili. Dalje, ono što se pojavilo, dakle, s vremenom i što mislim se sad možemo to povezati sa ovim, dakle, slabijim rezultatima, nama iz godine u godinu slabi interes učenika za državnu maturu. Zašto? Zašto je u početku bio jači nego što je i veći i naglašeniji nego što je sad? Zato što se u međuvremenu potvaralo toliko tih nekih učilišta, veleučilišta, da vam praktično vi možete danas otići u visoko školstvo i bez da završite, da imate ikakvu maturu. Danas imamo paradoks, čitam prošli tjedan tu u blizini Zagreba jedno, dakle, veleučilište, oni zapravo već u uvjetima kažu uvjet je državna matura, ali i nije uvjet državna matura.